A delegati u Domu naroda nisu zasjedali gotovo mjesec dana, a izgleda neće ni do septembra. Razlog tome je nepostojanje parlamentarne većine. U ovom domu, u međuvremenu, brojni zakoni su na čekanju. Jasno je da u Domu naroda federalnog parlamenta ne postoji potrebni kapacitet parlamentarne većine za zakazivanje nastavka sjednice koja je, podsjećamo, prekinuta 6. jula. U međuvremenu opozicija podsjeća vladajuće stranke na brojne zakone koji su na čekanju, a koji su itekako bitni za građane federacije. Ima dosta zakona koje je vlada usvojila, od kojih nismo mi sve ni dobili, ni razmatrali po radnim tijelima, ali recimo tu je zakon o doprinosima, zakon o porezu na dohodak, zakon o šumama i tome slično.